Delegat kluba Srpskog naroda u Domu naroda Radovan Kovačević izjavio je da se Zukanheles moli Bogu da PDP dobije delegata u Domu naroda jer je to odluka protiv SNSD-a, što znači protiv Republike Srpske i protiv Srba, koje su samo i potrebne bošnjačkim političkim predstavnicima. Kovačević izjavio za Srnu da Heles apeluje i vrši pritisak na sud Bosne i Hercegovine da donese odluku kojom će biti omogućeno da PDP dobije delegata, što je, kako sam Heles priznaje, u korist Bosne i Hercegovine, a protiv SNSD-a. Kada Heles kaže da moli Boga i institucije da donesu odluku u korist PDP-a, on misli na sud Bosne i Hercegovine i Centralnu izbornu komisiju. Iz Centralne izborne komisije su ga već poslušali i donijeli odluku na koju nisu imali pravo. SNSD je uložio žalbu i vjerujemo da će ona biti uvažena i da će se prepoznati ono što je potpuno jasno, a to je da se radi o nevažećem glasačkom listiću, da se radi o tome da je neko htio da poruči da ga PDP ne zanima jer je prekrižio cijeli listić PDP-a, nikako se ne radi o tome da je neko imao namjeru da podrži listu PDP-a. Međutim, uprkos svim tim argumentima, iz Centralne izborne komisije su postupili drugačije, naglasio je Kovačević. On je istakao da je Heles, koji sada vrši pritisak na sud Bosne i Hercegovine, samo dio političkog procesa i ujedinjene borbe dijela međunarodne zajednice, političkog Sarajeva i opozicije iz Republike Srpske protiv pravda, pravde i narodne volje Republike Srpske. Za njih su dobre i prihvatljive samo one odluke koje su usmjerene protiv Srba i Republike Srpske. Njih ne zanima ni demokratija, ni volja naroda Republike Srpske, koja je jasno izražena na način da je SNSD ubjedljivi pobjednik proteklih opštih izbora i da zajedno sa svojim partnerima ima izborne kapacitete da ima predsjednika Republike, srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, najveći broj poslanika u predstavničkom domu i 4 delegata u Domu naroda parlamentarne skupštine, rekao je Kovačević. On je istakao da su ljudi iz opozicije spremni da ponovo budu suprotstavljeni volji naroda Republike Srpske.